Udeo građana Ukrajine koji su spremni na teritorijalne ustupke radi okončanja sukoba sa Rusijom se utrostručio u poslednjih godinu dana, pokazali su rezultati istraživanja objavljenog od strane Kijevskog instituta za sociološka istraživanja. Anketa je sprovedena u dva perioda, od 16. do 22. maja 2024. godine i od 20. do 25. juna 2024. godine, putem telefonskih intervjua. U anketi su učestvovale grupe od 1067 i 2008 ispitanika starih od 18 godina. Statistička greška je navedena kao ne veća od 5%. U periodu od maja 2022. godine do maja 2023. godine situacija je bila relativno stabilna. Oko 8 do 10% ispitanika je bilo spremno na teritorijalne ustupke, dok je apsolutna većina 82 do 87% stabilno bila protiv bilo kakvih ustupaka. Nakon maja 2023. godine primećen je postepen porast broja onih koji su spremni na teritorijalne ustupke. Tako je do kraja 2023. godine spremnost na ustupke porasla na 19%. U februaru 2024. godine je porasla na 26%, a u maju 2024. godine na čak 32%, navodi se u tekstu istraživanja objavljenom na sajtu instituta. Ranije je list Zerkalo Nedeli objavio rezultate ankete prema kojima je udeo stanovnika Ukrajine koji su spremni na mirovne pregovore sa Rusijom dostigao 44%.